Osnivanjem Fakulteta bezbjednosnih nauka Srpska je napravila korak više u susret globalnim izazovima i rizicima jer se kadrovi na ovome fakultetu obučavaju da budu spremni da štite bezbjednost Srpske, istakla je premijerka Željka Cvijanović. Mislim da je jako važno da Republika Srpska ima svoje fakultete bezbjednosti, da proučava sve ono što jesu rizike, da razumije sve one procese koji se dešavaju u regiji, u okruženju, ali i globalno naravno, ali doživljavam ovo i kao jedan, da kažem, put ka integraciji svih onih koji rade na bezbjednosti u društvu, dakle u Republici Srpskoj. I mislim da ćemo u budućem periodu razvijati isto tako određene aktivnosti kako da što više naših ljudi, posebno i učenika, možda završnih razreda, srednjih škola, uključimo u određene obuke. Dekan Fakulteta bezbjednostnih nauka Predrag Ćeranić kaže da vlada veliko interesovanje srednjoškolaca za ovaj fakultet, pa će i ove godine biti raspisan konkurs za 100 novih studenata, a u upisnim kvotama razgovarat će sa resornim ministrom kako budući diplomci ne bi čekali na posao. Za ovu godinu, dakle, mi planiramo otvaranje master ciklusa upravljanja rizikom u prirodnim katastrofama, također i tu očekujemo veliko interesovanje. Ta master studije, rezultat je našeg učešća u međunarodnom Erasmus Plus projektu. Resorni ministar Dragan Lukač kaže da su kadrovi ovoga fakulteta potrebni MUP-u Srpske, podsjećajući da je nekadašnja visoka škola unutrašnjih poslova za 20 godina iznjedrila brojne stručnjake koji danas rade u resornom ministarstvu. Mislimo da je ovo dobar način sada pri Banjalučkom univerzitetu i svi ljudi koji izađu sa ovog fakulteta sa diplomom Banjalučkog univerziteta će biti na obučeni i školovani na jednom visokom nivou i svakako doprinijeti boljoj bezbjednosti u Republici Srpskoj u budućem vremenu. Fakultet bezbjednostnih nauka nastao je transformacijom Visoke škole unutrašnjih poslova koja je djelovala u okviru MUP-a Srpske u organizacionu jedinicu Univerziteta u Banja Luci. Nastava se izvodi na studijskom programu bezbjednosti kriminalistika, a po završetku studija stiče se zvanje diplomirani pravnik bezbjednosti i kriminalistike.